U Velikoj Kladuši je, kako ga građani nazvaše, uhapšen Babo Krajine. U opsežnoj akciji kantonalnog tužilaštva Unsko-sanskog kantona, kodnog naziva Mreža, pripadnici Federalne uprave policije slobode su lišili 6 osoba, među kojima je i prvo osumnjičeni načelnik općine Velika Kladuša Fikret Abdić. Pretresi se vrše na više lokacija na području Velike Kladuše, uključujući prostorije općine. Akcija je rezultat istrage koja se provodi od 2016. gdje se osumnjičenima stavlja na teret sumnja da su počinili više produženih krivičnih djela, zloupotrebe položaja ili ovlasti i povrede ravnopravnosti u obavljanju privredne djelatnosti. Sumnja se da je načelnik Velike Kladuše iskorištavao svoj službeni položaj u periodu od 2017. do kraja 2019. i protivno zakonu o državnoj službi u Unsko-sanskom kantonu i zakonu o plaćama i naknadama u organima vlasti u tom kantonu, uvećavao plaće i isplaćivao nagrade pojedinim državnim službenicima zaposlenim u općini, te da je protivno ovim zakonima unaprijedio na viša radna mjesta nekoliko državnih službenika zaposlenih također u općini Velika Kladuša. Ovo je sljedeći.